dalje di nastavimo sa jednim lepim zadatkom. Znači, treba ispitati da li postoji regularna funkcija, tako da je, znači f pišemo u razdvojenom obliku, u plus vy, tako da je njen imaginarni deo, znači imaginarni deo, je funkcija e na x, x sinus y, plus y kosinus y. I ako postoji, odrediti je u zatvorenom obliku, znači izraziti je u obliku f od z, da figuriše z u tom nekom analitičkom izrazu. E sad, pazite ovako, znači, dobili smo funkciju i pitamo se da li postoji regularna funkcija. Znači, dobili smo ovu funkciju v, to jest imaginarni deo ove funkcije, pitamo se sad da li postoji regularna funkcija koja je ovog oblika, pričajemo je sad ova funkcija v ovoga. E sad, ajmo imamo ovako. Znači, prvo iz regularnosti ove funkcije sledi da je funkcija v harmonijska. Znači, ako bi ova bila regularna, pošto mi tražimo ovu regularnu, ova bi bila harmonijska. Što znači da mora da važi da je vxx plus vy jednako nula. E sad vidite, znači ako iz regularnosti imamo harmoničnost, onda je to okej, to nam se sve lepo slaže, ali ukoliko nemamo harmoničnost, onda to znači da ova funkcija f ne može biti regularna i onda pada zadatak, znači onda kaže samo nije regularna i to je to. Međutim, ovo kad se proveri, ovo važi, tako da mi nećemo sad proveravati to, ali znači možete da proverite i vidjeli biste da važi. E sad, ovo je funkcija v i mi sad treba na osnovu v da odredimo u. Pošto diferencibilnost funkcije f, to je prosto regularnosti u okolini, svako ima, znači kad je regularna funkcija, onda diferencibilna u toj tački i nekoj njenoj okolini. I sada iz toga da je ova funkcija regularna, mi ćemo izvesti preko košir Riemannovih uslova koja je to funkcija u, tako da ova funkcija bude regularna. Znači, vidite, mi smo dobili v i sad ćemo to da iznudi funkciju u. E sad ovako, znači, radimo v po x, znači kako glase košir Riemannovi uslovi, v po x, u po x jednako v po y, u po x jednako v po y, u po y jednako minus vx. I hajdemo da napravimo, znači ovako, u po x i onda sad ovde v po y. Znači, ajmo sad da uradimo parcijalni izvod po y ove funkcije. To je exx puta cos y. Znači, radimo izvod ove funkcije po y. Znači, exx puta x, ovo je puta cos y, plus e na x izvod ovoga, nam je šta? To nam je izvod ove puta ovo i izvod ove puta ovo. Dobro, znači izvod ove puta ovo plus izvod ove puta ovo, to je kosinus, i izvod ove puta ovo. Dobro. To nam je u po x i sada integrujemo po dx i hoćemo zapravo da ovde dobijemo u od x, y. Zašto? Zato što ako je parcijalni izvod po x ove funkcije jednak u x, to znači da ako integralimo, da ćemo ovaj parcijalni izvod integralimo po dx, onda ćemo dobiti u od x, y. I sad integralim i imam ovo ovde funkciju, to bi moglo sa strane, znači nx puta x dx, to bi imalo znači parcijalna integracija nxx minus izvod ove puta ovo, to je integral od nx, što je nx. Što znači da nx minus x, znači ovo bude cosinus y, pa ovo bude, znači, e na x kosinus y,
i ovo bude nx y sinus y. Evo. Dobro. Znači, to je integral. Dobro. Dobro. E sad, ok. Znači, to je integral po dx. Ok, i dobili smo sad funkciju u. I još jedna stvar fali. Ovdje imamo funkciju phi od y. Zašto? Zato što kad bi ovo diferencirao po parcijalni izvod nalazio po x, onda bi sve ovo dalo, znači parcijalni izvod ovoga bi dalo ovu funkciju. Znači parcijalni izvod ovoga bi dalo ovu funkciju i parcijalni izvod ovoga po x bi dalo nulu. Zato što je ovo se ponaša kao konstanta. I primijetite isto da mi nismo, na primjer, nx puta x, kad sam radio integral, ja sam dobio ovo, ali zapravo kad integralim ovdje, ja nisam ovdje pisao konstantu. Zato što bi imao konstanta puta kosinus y, ali to mi sve spada u fi od y. Zato što to je funkcija po y. Ok. E sad dobro. Znači sad smo dobili koliko je u... To je u i sad, znači ovo je bilo u po x, sad smo dobili u i sad ćemo ovaj drugi koš ima nov uslov, znači da, aj sad diferenciramo, znači u po, ovo je bilo u po x, sad ćemo u po y, znači u po y, ovdje tražimo sad izvod po y. Izvod ovoga plus ovo. Dobro, u po y. E, sad imam i vx. Vx. Znači, tražim, ovdje imam i nx puta x. Iza toga je... nx puta, znači izvod ove puta ova, plus izvod ove puta ova. Znači to je sinus y. Znači to je kad diferenciramo funkciju v po x. Znači to je izvod ove puta ova, plus izvod ove puta ova. I imamo plus sinus y i onda plus... Znači, sad ovdje kad ovo diferenciram isto, onda mi ostaje nx puta y cosinus y. Edo, znači to mi je vx i sad ja imam da je u y jednako minus vx. Edo, ajmo sad da vidimo šta se ovdje dešava. Ajmo da... Ovako, sad ćemo da izmenimo malo, da stavimo ovdje minus vx, pošto treba da izjednačimo u y i minus vx. I onda ovdje stavim minus, i onda ovdje mi bude minus, i ovdje minus, i ovdje mi se pretvori u minus, znači svuda pretvori minus. I sad izjednačimo ovo. U y i minus vx. Sad vidite, znači... ovdje mi se javi minus e na x, x i puta sinus y, ovdje e na x, x puta minus sinus y. E sad to predstavite, ostavite onako dozu dopamina. I onda imate minus e na x, ovo kad se pomnoži s ovim dobije se e na x sinus y. Kad se oduzme s ovim, dobije se, znači ovo ovdje će da mi se skrati, i onda ima minus e na x sinus y, a ovdje ima minus e na x puta sinus y, znači ovo mi se skrati sa ovim. A onda imam ovdje e na x, ovdje imam minus e na x y cosinus y, a ovdje imam minus e na x y cosinus y. Znači da i to mogu da skratim. I još dobijem još veću dozu dopamina i zaključim da je fi prim od y jednako 0. I to mi se jako svidi i ja zaključim onda da je fi od y jednako, fi od y je onda jednako neko c. Evo,
Dobro, znači mi smo sad našli funkciju u potpunosti, zato što je u određena ovim izrazom i imamo plus fi od y. E sad, traži nam se, ako se sjećate, ovdje nam je bio zadatak da se odredi funkcija u zatvorenom obliku, znači f od z, da izrazimo kao f od z. I sada kako se to radi? Tako što uzmete funkciju u i v, znači uzmemo funkciju u i v i šta radimo s njima? Ovako, zamenimo, znači vrednosti, zamenimo promenljive x i 0, znači y stavimo da je 0. Znači u od x 0 i uzmemo v od x 0. Šta se desi ako stavimo da je y jednako 0? Znači, dobijemo ovdje jedinicu i šta dobijemo? Nx x minus nx, znači to je kad y jednako 0. Ovdje imamo plus nx minus, znači kad je y jednako 0, ovo se skrati i ostaje mi plus fi od 0. Onda, što imamo, znači funkcija v, v od x 0, evo nam je gore v i stavimo da je y jednako 0, ovo nam je 0, ovo nam je 0 puta kosinus, znači ovdje se sve skrati, znači ovo baš bude 0. I onda zapišemo funkciju kao u od x 0 plus v od x 0. To će biti, znači ovo fi od 0, to je znači neko c, to znači to će biti exx plus c plus i puta 0, što je 0. Dobro. Znači sad smo zapravo stavili da je y jednako 0. Šta smo to uradili? Stavili smo da je y jednako 0, onda se nalazimo na realnoj osi i postoji Thompsonov metod. Thompsonov metod. To je neka teorema, znači, koja govori o analitičkom produženju funkcije. Sad nismo pominjali, ne znam se pominjalo, pojma analitičnosti. Znači, funkcija analitička, ukoliko je regularna u svim tačkama, osim možda u konačno mnogo, i te tačke nazivamo singularitetima. To je, znači, mada ćemo ih pominjati svakako kasnije. I šta radi sad, znači, Thompsonov metodom kaže, ok, znači ako je funkcija, ovako, znači imam neku funkciju koja je definisana, ako je definisana na nekom skupu, onda i diferencijabilna, znači regularna u okolini, diferencijabilna na cijelom skupu, onda se ona analitički produžava po cijelom tom skupu. Postoji neka jaka teorema i znači onda vi maltene ono što se dešava na realnoj osi, često možete, sad imaju tu neki uslovi po kojima ona ne važi, ali možete maltene diferencijabilnost će da napravi takvu situaciju da se funkcija produži baš u neku jedinstveno određenu funkciju. Kako bi mogao ovako to da vam plastično objasnim? Znači, zamislite da, na primjer, imamo da je toliko jak uslov diferencijabilnosti kod kompleksnih brojeva kao u skupu realnih brojeva. I sad ja kažem, zamislite funkciju ovako na realnoj osi i ona izgleda recimo na ovom skupu ovako. Ja vam kažem, ova funkcija je diferencijabilna. I onda taj uslov diferencijabilnosti vam je toliko jak, na primjer, da kaže, aha, ako si ti ovdje ovako definisan i funkcija ti je diferencijabilna, ti ćeš onda ovdje da se produžiš onako na neki skroz jedinstveno određen način. Znači, prosto krivuda ćeš
tačno onako, zato što prosto uslov diferencibilnosti kod kompleksnih brojeva je mnogo jači nego kod funkcije kod realnih brojeva, i znači funkcije dve promenljive, i onda prosto kao da imate tako nešto. Znači ja ako imam na x osi ovako definisano, onda će ta funkcija da se analitički produži i onda mi možemo da nađemo taj oblik funkcije, znači koji je f od z. Znači f od z je e na z puta z plus c. I on nam je ovaj kraj zadatka. Znači, mi smo sad umesto, znači praktično samo smo umesto x, kad smo o zamenili, onda smo na kraju samo umesto x zamenili z i dobili zatvoreni oblik, a Thompsonov metod nam zapravo tome služi, znači da možemo da imamo to analitičko produženje i to smo dobili.